Dobro večer, gledate Dnevnik radio televizije Unsko-sanskog kantona. Iz emisije između ostalog izdvajamo. U Bosanskom Petrovcu otkriven spomenik miru. Sam spomenik je spomenik koji simbolizuje simbol mira, slobode i prosperitetne budućnosti. Obilježena još jedna godišnjica ubistva 66 logoraša u Sasini. Ti ljudi nisu bili nikakve vojne mete, oni nisu mogli biti znači nekakva kolateralna šteta nekakve vojne akcije. Oni su jedino što su mogli biti zvjerski ubijeni civili, to su i bili. Više od polovine kantonalnih institucija nije dostavilo podatke vezane za proces provjere diploma uposlenih. U Bosanskom Petrovcu danas je obilježen Međunarodni dan mira. Tim povodom otkriven je spomenik miru, a kulminacija je to cjelokupnog mjeseca u kojem su brojnim aktivnostima obilježene tekovine mira i tolerancije. Kao podršku ovoj općini i svim aktivnostima koje provode, misija OSCE-a u BiH organizovala je prisustvo brojnih predstavnika međunarodne zajednice. Bosanski Petrovac prepoznat je kao primjer grada koji je centar mira, tolerancije i suživota. Dokaz za to je i današnje okupljanje i podrška predstavnika međunarodne zajednice. Otkrivanjem spomenika miru ispred zgrade općine obilježen je Međunarodni dan mira. Rezidentna koordinatorica UN-a u Bosni i Hercegovini istakla je da su vlast i građani Bosanskog Petrovca pokazali da zajedničkim radom možemo poštovati svoju prošlost, ali isto tako raditi na izgradnji budućnosti. Bosanski Petrovac pokazuje da nije važno kojeg ste etničkog porijekla, kojeg ste vjerskog porijekla, kakva su vaša ubjeđenja, da bez obzira na to možete raditi sa drugima, što predstavlja pozitivan primjer i pozitivnu poruku za drugi u Bosni i Hercegovini. Istaknuto je i to da je ovo jedna od rijetkih općina u Bosni i Hercegovini koja je posvetila spomenik odavanju počasti svima, bez obzira na njihovu vjersku ili nacionalnu pripadnost. Spomenici su važni, oni nam pomažu da se sjećamo, ali isto tako pomažu nam da pokažemo što želimo biti u budućnosti. Mi ćemo nastaviti raditi sa vama i nastaviti zajednički sa vama pokušati da privolimo i druge, da nadahnemo druge, da slijede vaš primjer. Tokom obilježavanja mjeseca mira svjedočili smo brojnim aktivnostima kojima su se promovisali ljubav, povjerenje i saradnja. Također je to podsjetnik na bogatstvo mješovitih zajednica kakva je ova. Moramo istaći i to da je 100% stanovništva Bosanskog Petrovca su zapravo povratničke porodice. Zbog svega toga ovaj događaj ima još veći značaj. Predstavnici vlasti su istakli da je gradnjom spomenika mira poslana pozitivna poruka da je moguć zajednički život uz uvažavanje svih onih koji tu žive. Sam spomenik je spomenik koji simbolizuje simbol mira, slobode i prosperitetne budućnosti, odnosno pogleda u prosperitetnu budućnost u narednom periodu. Nadam se da će nam međunarodna zajednica i organizacije koje djeluju pri međunarodnoj zajednici i dalje pomagati u ostvarivanju jačeg civilnog društva. Da smo doista ponosni na ono što čini Petrovčani i Petrovčani, što čine njihove vjerske zajednice ovdje, predstavnici, nosioci i vlasti, općinskog vijeća i načelnik i svi oni zajedno da grade suživot. Da evo, ovakvim primjerima, da sutra imamo još više primjera u Bosni i Hercegovini, a naravno to su prije svega pozivi svima nama na višim nivoima vlasti da se uključimo i da dajemo veću podršku. Predstavnici međunarodne zajednice su obećali da će nastaviti raditi sa rukovodstvom, ali i angažiranim i aktivnim građanima Bosanskog Petrovca, jer je to općina koja može podstaći i druge da slijede njen primjer. Prije 21 godinu u naselju Sasina nadomak Sanskog mosta srpske paravojne snage strijeljale su 66 osoba. Bili su to muškarci iz logora Šehovci koji su dovedeni na ovu lokaciju, a potom hladnokrvno ubijeni. Članovi porodica stradalih kao i predstavnici lokalne vlasti razočarani su što ni nakon toliko godina od počinjenog zločina organizatori i izvršioci nisu odgovarali pred pravosuđem.
Tog 21. septembra 1995. godine u blizini katoličke crkve u selu Sasina dovedeno je 67 nedužnih civila, muškaraca, Bošnjaka i Hrvata, među njima i jedna žena. Dovedeni su iz logora Šehovci i kotlovnice hotela Sanus gdje su bili zatočeni, a mnogi su odvučeni od svojih kuća i porodica. Brutalno su likvidirani u noćnim satima. Članovi porodica ubijenih žrtava, brojni građani kao i delegacije iz društveno-političkog života općine prisjetili su jednog od najstrašnijih zločina koji su počinjeni na ovim prostorima tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu. Prije 26 godina ti ljudi nisu bili nikakve vojne mete. Oni nisu mogli biti, znači, nekakva kolateralna šteta nekakve vojne akcije. Oni su jedino što su mogli biti zvjerski ubijeni civili, to su i bili. Zločin su preživjela dva svjedoka koji su potom svjedočili pred pravosudnim organima. Zločin je dokumentovan i u nekim od presuda Haškog tribunala, ali od njegovih neposrednih izvršilaca nikada niko nije priveden licu pravde. Streljanje nedužnih civila, prema dostupnim dokumentima i informacijama, počinila je zloglasna jedinica Arkanovaca, koji su ti septembarski dana boravili na području Sanskog mosta uz pomoć lokalnih pomagača, a u tom periodu su počinjeni brojni drugi zločini nad nedužnim građanima Sanskog mosta. U ovim istragama nema apsolutno pomaka, znači još uvijek nemamo ni naznake da će zločinci za ovaj zločin biti pronađeni, kažnjeni. Tijela žrtava su pronađena u masovnoj grobnici odmah nakon oslobođenja Sanskog mosta, a ukopana su na šehijskom mezarju u Poljaku. Za razliku od prošle godine, kada je zbog pandemije virusa korona izostao marš mira od Trga Ljiljana do spomen obilježja u Sasini, ove godine je ponovno organizovan uz sudjelovanje velikog broja učesnika. Na ovaj način upućena je poruka da se zločin u Sasini ne smije zaboraviti, kako se takvi događaji više nikada i nikome ne bi ponovili. Delegacija Unsko-sanskog kantona sastala se jučer u Mostaru sa federalnim ministrom prometa i komunikacija Denisom Lasićem. Ukazano je na potrebu značajnije podrške federalnog nivoa vlasti kroz bolju zastupljenost krajine u kapitalnim programima razvoja putne infrastrukture i zatraženo izdvajanje finansijskih sredstava za uređenje regionalnih cesta kroz raspodjelu sredstava od GSM licenci i ostalih izvora. Prezentirano je stanje cesta u našem kantonu, kompletne saobraćajne infrastrukture i projektima koji su u toku na regionalnim putnim pravcima. Federalni ministar Denis Lasić najavio je skoru posjetu delegacije Vlade Federacije BiH, kada će se, pored ostalog, precizirati i dalje aktivnosti na osavremenjivanju postojeće i gradnji nove putne infrastrukture. Svjetska zdravstvena organizacija saopćila je da je broj novih slučajeva COVID-19 nastavio padati prošle sedmice. U svijetu je prijavljeno 3,6 miliona novih slučajeva u odnosu na 4 miliona novozaraženih sedmicu prije toga. Zdravstvena agencija UN-a saopćila je da je u prošloj sedmici umrlo nešto manje od 60.000 ljudi, što je pad od 7%. Svjetska zdravstvena organizacija saopćila je također da je delta varijanta, koja se brže širi, sada prijavljena u 185 zemalja i prisutna je u svakom dijelu svijeta. Ranije su izvijestili da je u svim zemljama delta varijanta postala dominantni soj. Rezultati 196 testiranih uzoraka pokazali su prisustvo koronavirusa kod 34 osobe sa područja Unsko-sanskog kantona. Najveći broj novih slučajeva, 14, bilježi se u Bihaću, slijedi Cazin sa 6 novozaraženih, dok Bosanska Krupa, Bužim, Sanski most i Velika Kladuša evidentiraju po jednog novo oboljelog od COVID-infekcije. Koronavirus u dva slučaja potvrđen je u Ključu. Od posljednjeg izvještaja u kantonalnoj bolnici u Bihaću, od posljedica zaraze umrle su dvije osobe, dok se na COVID-odjelima liječi 36 pacijenata, od kojih je desetero na intenzivnoj njezi.
Što se tiče epidemiološke situacije u državi, u posljednja 24 sata ona izgleda ovako. Registrovano je 1255 novih slučajeva zaraze koronavirusom, od čega 742 u Federaciji BiH, 483 u BiH entitetu RS i 30 u Brčko distriktu BiH. U ovom vremenskom periodu od posljedica infekcije COVID-19 preminule su 32 osobe u Federaciji 12, 17 u RS-u te 3 u Brčkom. Krizni štab Federalnog ministarstva zdravstva predložio je nastavak produženja epidemioloških mjera za narednih 14 dana. Prema podacima Zavoda za javno zdravstvo Federacije BiH, u proteklih 7 dana zabilježen je rast svih indikatora. Jedan od indikatora je i taj da sada imamo najveći broj pacijenata na respiratoru, njih 46, i broj smrtnih slučajeva 89. Sedmodnevna incidenca na nivou Federacije BiH iznosi 139 slučajeva na 100.000 stanovnika, a najviša incidenca zabilježena je u kantonu Sarajevo, Hercegovačko-neretvanskom i Zapadno-hercegovačkom kantonu. U Federaciji na bolničkom liječenju trenutno su 524 pacijenta oboljela od COVID-a. Od ukupnog broja hospitaliziranih, 37 osoba je vakcinisano s obje doze. Krizni štab Federalnog ministarstva zdravstva napominje da su vlade kantona, odnosno krizni štabovi kantonalnih ministarstava zdravstva, dužni donositi restriktivnije mjere ukoliko dođe do pogoršanja epidemiološke situacije. Prijedlog produženja mjera biće upućen vladi Federacije na usvajanje. Nastavljamo sa tematskim dijelom večerašnjeg dnevnika. Prije 2 godine započeo je proces provjere diploma na području Unsko-sanskog kantona. Provjerom se došlo do saznanja da u javnim i ostalim kantonalnim institucijama postoji 51 krivotvorena diploma, kako više od polovine javnih ustanova nije dostavilo tražene podatke o uposlenima, pretpostavlja se da je ovaj broj dosta veći. To je uz pandemiju i ostale popratne probleme jedan od razloga što ovaj proces kasni. Valjanost diploma izabranih zvaničnika, ali i zaposlenika u javnim institucijama posljednjih godina pitanje je i tema koja zaokuplja i oko kojeg polemišu gotovo svi, od političara do građana. Na federalnom nivou ovaj posao je gotovo pa završen. Međutim, na području Unsko-sanskog kantona, gdje se provjerava oko 7.000 diploma, ova procedura još uvijek je u povojima. Zbog čega je to tako, pitamo gospođu Šejlu Šarić, inače koordinatoricu radne grupe pri vladi Unsko-sanskog kantona za borbu protiv korupcije. Gospođo Šarić, dakle, recite nam, evo već skoro 2 godine kako je krenulo se sa ovim poslom, šta je do sada urađeno, odnosno šta je utvrđeno? Pa prije svega pozdravljam se gledaoce radio televizije Unsko-sanskog kantona i da vas upoznam, znači u oktobru mjesecu 2019. godine radno tijelo je uputilo inicijativu vladi Unsko-sanskog kantona, koja je prihvatila tu inicijativu i pokrenuta je procedura provjere diploma u svim institucijama Unsko-sanskog kantona, odnosno u institucijama čiji je snimač vlada Skupština Unsko-sanskog kantona. Ta procedura je planirano da se završi u roku od 6 mjeseci, tako je donijet zaključak vlade, s tim što je radno tijelo za borbu protiv korupcije bilo u obavezi da uradi uputstvo o načinu kako će se vršiti provjere svih tih diploma. Nakon toga svim institucijama smo dostavili uputstvo i upoznali ih sa obavezom da je provjere diploma u svim institucijama. Dobro, recite mi o koliko se institucija radi, koliko je pronađeno lažnih diploma? Pa ovako mogu vam reći da je oko 60 institucija na području Unsko-sanskog kantona započelo proceduru ili je završilo proceduru. Neke institucije su uspjele završiti proceduru provjere diploma. Od tih 60 institucija za sada je pronađena 51 diploma za koju nije utvrđena vjerodostojnost. Šta dalje? Šta ste uradili dalje? Dakle, pronašli ste lažne diplome, odnosno krivotvorene, i kakva je procedura dalje? Pa tako smo i definisali uputstvo. Znači, za svaku diplomu za koju se utvrdi sumnja u vjerodostojnost, institucije su bile u obavezi da dostave radnom tijelu vlade za borbu protiv korupcije, a mi smo ta diplome, odnosno ta saznanja, dostavljali sektoru kriminalističke policije Ministarstva unutrašnjih poslova, koje su poduzimale dalje mjere po tim diplomama, odnosno
iz svoga i nadležnosti. Rekli ste da je u 60 institucija završen taj, odnosno započet taj proces provjere. Međutim, čini mi se da ih ima više od 100. Šta sa onima koji još uvijek nisu započeli? Da, evo mi ovaj put također apelujemo na sve jednu instituciju da pokrene proceduru. Zbog same institucije, znači najbolje da znate da radite sa uposlenicima koji imaju vjerodostojne diplome. Neke institucije su brojne, na primjer Ministarstvo unutrašnjih poslova još uvijek nije završilo, jer imamo preko 1000 uposlenika. Javna ustanova Unsko-sanske šume i oni imaju preko 500 uposlenika, ali su nas isto obavijestili da su pokrenuli proceduru. Dom zdravlja Bihać isto ima veći broj uposlenika, tako da i oni nisu završili procedure provjere diploma. Isto tako mogu reći da je ova pandemija utjecala na sam tok provjere diploma, jer znate i sami da je došlo do zastoja u radu školskih ustanova, tako da većina školskih ustanova nije ni radila u ovaj određeni period. Evo sad smo krenuli svi u normalne obavljanje, pa ja se nadam da će se završiti ta provjera u neko dogledno vrijeme. Međutim, ima još jedan vrlo bitan razlog finansijske priloge prirode koji u stvari usporava sve ovo. O čemu se radi? Jeste, također imamo, odmah smo se u startu susreli sa problemom, znači na rektorskoj konferenciji koja se održava svake godine je donešena odluka, zaključak da se provjera diploma naplaćuje. Odnosno, pojedini univerziteti traže prvu uplatu određenih sredstava da bi se izvršila provjera vjerodostojnosti diploma u njihovoj ustanovi. Tako je univerzitet u Banja Luci po jednoj diplomi traže 50 maraka da se uplati. Univerzitet u Mostaru isto tako, oni traže još čak 100 maraka po provjeri diploma. I pojedini fakulteti na području Sarajeva i ostalih gradova također se zna desiti da traže uplatu određenih sredstava. O tom problemu radno tijelo je upoznalo vladu Unsko-sanskog kantona da postoje određeni problemi, da se planiraju sredstva ako se u narednom budžetu da bi se mogli izvršiti te uplate. Što se tiče Univerziteta u Bihaću, i oni su imali isto takvu odluku, ali smo mi obavili jedan radni sastanak sa Ministarstvom obrazovanja, Ministarstvom financija, mi ispred radnog tijela, ispred univerziteta i ispred kantonalne inspekcije. Pa smo na tom radnom sastanku se dogovorili da se ta odluka povuče, odnosno da se provjere diploma za uposlenike sa Unsko-sanskog kantona ne naplaćuju provjere. Kada su u pitanju krivotvorene diplome koje ste pronašli, možete li mi reći u kojim institucijama ili makar branšama su pronađene? Čak se nezvanično govori da ima i u pravosuđu. Da, nažalost ima ih u pravosuđu. Znači, što se tiče krivotvorenih diploma, ima ih u općinskim sudovima, u kantonalnom tužilaštvu, u kantonalnom sudu, u školskim ustanovama, u zdravstvenim ustanovama također, ovi koji su završili. Znači, gotovo da nema institucije gdje nisu pronađene. Recite mi, jesu li provjerene diplome ministara, zastupnika, ostalih vladinih zvaničnika i da li to uopće u planu? Što se tiče ministara, svako ministarstvo je vršilo provjere za svoga ministra, tako da je to izvršena provjera. Što se tiče kantonalnog tužilaštva i sudija, tu nisu vršene provjere zato što to ide preko Visokog sudskog i tužilaškog vijeća. Oni su provjeravani s te strane. Tako su nas i obavijestili. Da. Hvala vam za razgovor. Molim, prijatno. Za Dnevnik, Edin Bibanović i Klara Softić. Početkom prošle godine u Bihaću je, skoro da nema poslovne oblasti koja nije osjetila negativne posljedice pandemije koronavirusa. Osjetila se tako i na tržištu nekretnina, gdje je prošle godine u odnosu na godinu ranije zabilježen pad za skoro 50%. Ove godine situacija je dosta povoljnija, pa je tako zabilježena i povećana potražnja za stanovima, čija cijena u Bihaću dostiže čak 2200 maraka po kvadratu.
Pandemija koronavirusa odrazila se i na tržište nekretnina. Prošle godine zabilježen je pad poslovanja, a stanje na tržištu ove godine se normalizuje, kaže Admir Keranović, direktor firme Eurostanovi iz Cazina. Dodaje da su 2019. godine završili izgradnju 144 stambene jedinice, a za dvije godine uspjeli su prodati oko 90% stanova. Što se tiče klijentele, najviše su to mlađi bračni parovi koji prvi put rješavaju stambeno pitanje. Vjerujem da je to iz razloga što su određene banke imale pogodnosti upravo za tu kategoriju stanovništva. A pored mlađih bračnih parova, često se kao klijenti pojavljuju naši ljudi iz inostranstva. Zadnjih godina porasla je potražnja za stanovima, a sa potražnjom rasle su i cijene. Ukoliko se odlučite stan kupiti u Bihaću za kvadratni metar u zgradi nove gradnje, morat ćete izdvojiti od 1650 do 2200 maraka. Stanovi čija je cijena manja od spomenute su većinom devastirani i nisu odmah useljivi, kažu u jednoj od agencija koja se bavi prodajom nekretnina. Iz iskustva od 11 godina, mi smo, da kažemo sad, jedna od agencija koja ima baš ono veliko iskustvo. Shvatili smo da nekretnine koje su starije gradnje su bolje napravljene nego gradnja ova nova, zato što je kontrola kvalitete u ta vremena kad su se gradili ti stariji stanovi bila puno bolja. Čak se isplati uzeti radije taj neki stari polovan stan, adaptirati ga, dobijete više za svoj novac. U posljednje vrijeme zabilježena je povećana potražnja za kućištima koja se nalaze izvan središta grada. U Agenciji za nekretnine pitali smo da li je i u ovom segmentu tržišta nekretnina došlo do porasta cijena. Razlog zašto se prodaju ta zemljišta je zato što ljudi koji su otišli van Bosne i Hercegovine imaju ta zemljišta i hoće da ih se riješe zato što im je to balast, treba to neko šišati, treba održavati, a oni to ne mogu više, ne mogu plaćati. Mogu oni to i plaćati, ali više nema smisla za plaćanje tako tih nekih stvari. Ali primjeti se također kupovina tih zemljišta. Zbog čega? Zbog toga opet govorno ta inflacija, ljudi pokušavaju da sačuvaju svoj novac od inflacije, jer vama inflacija pojede vrijednost. Naši sagovornici kažu da nakon što su banke dale olakšice za kupovinu stanova mladim bračnim parovima, ali i samcima, bilježe jako dobro poslovanje nekretninama. Međutim, danas je pred kupcima veliki izazov iz razloga što je teško doći do nekretnine u smislu kvalitete, lokacije, ali i cijene. Početkom prošle godine u Bihaću je potpisan ugovor za izvođenje radova na izgradnji sistema za navodnjavanje u podprojektnom području grada Bihaća. Cijeli projekat finansiraju i realiziraju Federalno ministarstvo poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva te Svjetska banka. Radi se o projektu čija je vrijednost 2 miliona maraka, a čijom realizacijom će se 69 hektara poljoprivrednog zemljišta na području mjesnih zajednica Klokot, Papar i Bakšajš, odnosno naselja Kralje i Vrkašić, osposobiti za intenzivnu poljoprivrednu proizvodnju kroz uvođenje novih tehnologija i korištenja sistema za navodnjavanje. Na području dvije mjesne zajednice u Bihaću, Klokot, Papar i Bakšajiš u toku je realizacija projekta navodnjavanja za 450 vlasnika i posjednika poljoprivrednog zemljišta. Za utvrđivanje projektnog područja i pribavljanje odgovarajućih dozvola trebalo je nešto više vremena, tako da je trenutno u toku rješavanje imovinsko-pravnih odnosa. Gradsko vijeće grada Bihaća je utvrdilo javni interes. Trenutno je u fazi dostavljanje odluka o utvrđivanju javnog interesa posjednicima nekretnina koji ima više od 450 u stvari posjednika, odnosno vlasnika nekretnina. I nakon toga, kad se to završi, ide se u postupak eksproprijacije. Emrulović pojašnjava da se radi o postupku nepotpune eksproprijacije, što znači da se vlasnicima ne oduzima zemlja, već se na njihovim parcelama vrši samo ukopavanje sistema za navodnjavanje. Građani, odnosno poljoprivrednici, vlasnici nekretnina u ovom području, u početku su bili sumnjičavi. Smatrali su kako će projektom biti uzurpirana njihove parcele, međutim sada su ipak mišljenja da se radi o korisnoj investiciji. Imam zemlju ja tu koja prelazi taj projekat, ide preko moje parcele. Ja sam njima dozvolio pod jednim uslovom da to vrate zemlju kako je bila. Ja sam bio sa Nijom Lipovačom, bio sam sa Fudom i oni su meni to sve objasnili, taj projekat. I da to projekat je dobar, mislim, dobar je za naš grad, za poljoprivrednike koji bi trebali za tu vodu za navodnjavanje.
i to bi, ako uspije, to bi bilo super dobro. Vodna agencija je već izdala dokumente za pumpno postrojenje na rijeci Klokot koje će snabdjevati veliki rezervoar vodom koja će ići do poljoprivrednih parcela. Kompletno područje će biti obuhvaćeno svugdje ono gdje sad ljudi trenutno i siju i obrađuju, da će biti obuhvaćeno projektom navodnjavanja gdje i to neće ništa koštati. Faktički će dobiti maltene hidrante, šahtove na svojim međama gdje će samo cijevnim sistemom kap na kap moći svoju parcelu da navodnjavaju, da razmišljaju o sasvim novim kulturama. Nakon što kantonalno ministarstvo za građenje i prostorno uređenje izda građevinsku dozvolu za projekat, uslijedit će radovi. Naši sagovornici ističu da će se realizacijom projekta u konačnici na ovom području riješiti problemi sve učestalijih suša, zbog kojih poljoprivrednici iz godine u godinu trpe velike štete. Sa porastom broja turista koji posjećuju Unsko-sanski kanton, porastao je i broj kuća, odnosno vikendica, koje nude smještaj i odmor. U ponudi nerijetko imaju i bazene, čija se izgradnja posljednjih godina utrostručila. Grade se u blizini Une, ali i na parcelama koje koriste samo vlasnici privatnih kuća. Uporedo s tim porastao je i broj građevinskih firmi koje se bave ovim poslom. U jednoj od njih, koja je u vlasništvu porodice Kapić iz Cazina, ističu kako je gradnja bazena posebno krenula u pandemijskoj godini. Vrijeme izolacije je ograničeno kretanje. Mnoge je nagnala da u vlastitom dvorištu izgrade bazen. Pogotovo je to slučaj s kućama za odmor koje se koriste i u turističke svrhe. Husnija Kapić iz Cazina posljednjih 20 godina je u građevinskom poslu, u koju je uključena i ova vrsta radova. Za zanat koji je izučio u Sloveniji ima budućnosti i u Bosni i Hercegovini, jer tržište, kako ističe, raste iz godine u godinu. Mogu reći da se sad, naravno kako ova pandemija krenula, u punom jeku to se gradi. I ko nije mislio grad bazen, on je odlučio na tu investiciju. I samim tim, pošto neki, da rečem, vid turizma krenuo puno kod nas, i svi su krenuli te bazene, i što je nama to vrlo drago, imamo više posla u našem kantonu. Inače, gradimo po cijeloj BiH. Iako konkretni podataka o broju bazena u privatnom vlasništvu za Unsko-sanski kanton nema, broj zahtjeva građana prema službi za izdavanje urbanističke saglasnosti grada Bihaća sve je veći. Mi imamo povećan priliv predmeta kad je riječ o takvoj vrsti bazena, dakle oni se najčešće nalaze u sklopu nekog individualnog stambenog objekta, kuće za odmor, odnosno vikendice ili nekog turističkog kompleksa. Dakle, imamo povećan priliv i možemo reći da na godišnjem nivou izdamo 50-ak takvih odobrenja za građenje. Sad, da li je to urbanistička saglasnost ili odobrenje za građenje, kao što rekoh, ovisi od površine bazena. Upravo je površina bazena ključna u tome da li je ili ne potrebna dozvola za građenje. Prema Zakonu o prostornom uređenju i građenju Unsko-sanskog kantona, oni veličine do 20 metara kvadratnih ne moraju je posjedovati, ali je potrebno da ishoduju urbanističku saglasnost. Ipak, više od toga građane zanima cijena koja se u prosjeku može kretati od 15 do 30 hiljada maraka. Nije to više kao što nekad bilo. Koje su svikali, samo bogati imaju bazene. Sad mogu malo ljudi koji tanjeg džepa imaju, mogu sve priuštiti taj bazen da naprave, znači ima tu i za dublji džep i za plići, znači ima više vrsta bazena, ima montažni, ima ovi betonski, ko što sad vidite ovdje ko što radimo, sa ovim stiropolnom blokom i tako. Sad zavisi ko što izabere i zavisi ko što, koliko novaca odnosno ima. Za sve koji se ozbiljnije bave turizmom, bazen je postao neophodni dio ponude, a od vlasnika zavisi koliko će za njega izdvojiti sredstava. Firmi koje se bave ovim poslom ne fali, a i lijepo vrijeme im pogoduje. Ukoliko ne bude većih padavina i hladnoće do zime, broj bazena koji će se napraviti u Unsko-sanskom kantonu će zasigurno se povećati. Dnevnik je završen. Sve naše priče i teme možete pogledati na našem portalu www.tvusk.ba kao i na društvenim mrežama. Sada slijede servisne informacije. Vama hvala za pažnju i do gledanja. Thank you.